Hey little fish in the bottom of the ocean, moving along in a really cool motion. Did you ever wonder where you came from? Who is the Lord of all creation? The little fish said, Assalamu alaikum. Danas je lijep dan i danas ćemo proći kroz našu 5. epizodu našeg veoma zabavnog kviza. Ja predlažem da odmah krenemo na pitanja. Prvo pitanje. Ko je predvodio nevjerničku vojsku na Uhudu? Pod A. Ebu Sufjan ibn Harb i pod B. Ebu Leheb. Idemo naravno razmisliti. Zašto da ne? Tačan odgovor je pod A. Ebu Sufjan ibn Harb. Ebu Sufjan ibn Harb je bio vođa Kurešija Meke i najveći protivnik poslaniku Muhamedu a.s. ali je kasnije prihvatio islam i postao jedan od poslanikovih ashaba. Drugo pitanje. Ko je obavještavao Allahov poslanika a.s. o stanju Kurešija tokom njegovog boravka u pećini Sevr? Pod A. Abdullah sin Ebu Bekrov i pod B. Abdullah sin Omerov. Tačan odgovor je pod A. Abdullah sin Ebu Bekrov. Ebu Bekrov sin Abdullah radijallahu anhuma tokom noći je dolazio do pećine, a u Meku se vraćao ujutro. On je svake noći dolazio na brdo Sevr i obavještavao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra radijallahu anhu u kurešijskim aktivnostima, a Kurešije nisu imali pojma gdje se oni nalaze. Treće pitanje. Ko je skrivao tragove Abdullaha ibn Ebi Bekra radijallahu anhu prilikom njegovog odlaska do pećine Sevr? Pod A. Amir bin Fuheire i pod B. Harisa bint Muemil. Tačan odgovor je pod A. Amir bin Fuheire. Amir ibn Fuheira je bio čoban kojeg je Ebu Bekr kupio kao roba, pa ga oslobodio, pa je on tako tjerao ovce kako bi zameo tragove. Naš stvoritelj zna za naša dobra djela i on neće dopustiti da ona propadnu. Dobro se dobrim vraća. Četvrto pitanje. Koji su to prvi znaci poslanstva koji su se pojavili kod Allahovog poslanika? Pod A. Posjeta Meleka Džibrila alejhiselam i pod B. Istiniti snovi. Idemo sada malo razmisliti. Vjerovali ili ne? Tačan odgovor je pod B. Istiniti snovi. Aisha radijallahu anha je kazala: prvo čime je otpočela objava Allahovom poslaniku alejhiselam bili su istiniti snovi. Kakav bi god san usnio, on bi se i obistinio, baš poput pojave jutarnjeg svjetla. Peto pitanje. Ko je nosio bajrak muslimanske vojske u bici na Hajberu? Pod A. Alija ibn Ebi Talib i pod B. Munebih ibn Kamil. Čestitam! Vi koji ste mislili da je tačan odgovor pod A, vi ste pogodili. Alija ibn Ebi Talib. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na dan Hajbera je rekao: sutra ću bajrak dati čovjeku koji voli Allaha i njegovog poslanika, a kojeg vole uzvišeni Allah i njegov poslanik. Sutradan su svi ustreptali srca gledali ko je taj sretnik kome će se dati bajrak. Pa je Allahov poslanik upitao: gdje je Alija ibn Ebi Talib? Šesto pitanje. Koji od ashaba je učinio hidžru sa Allahovim poslanikom? Pod A. Abdullah ibn Ebi Kuhafe i pod B. Alija ibn Ebu Talib. Vi koji ste mislili da je tačan odgovor pod B, vi ste ipak pogriješili. Tačan odgovor je pod A. Abdullah ibn Ebi Kuhafe. Poznat je kao Ebu Bekr as-Siddiq. Bio je prvi odrasli muškarac koji je prihvatio islam. Rođen je 2 godine nakon godine slona, tako da je od poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio mlađi 2 godine. 7. pitanje. Ubistvo izaslanika Allahovog poslanika Harisa ibn Umeira el-Ezdija povod je za koju bitku? Pod A.
bitku na Hudejbiji i pod B. bitku na Mu'ti. Ipak je tačan odgovor pod B. Bitku na Mu'ti. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da proširi sigurnost na sjeveru Arabijskog poluotoka i da pozove stanovništvo u islam, a onda da krene prema Šamu. Zato je poslao Harisa ibn Umeira el-Ezdija prema Harisu ibn Ebu Šemiru el-Gasaniju, ali ga je na putu presreo Šurahbil ibn Am el-Gasani i ubio ga. 8. pitanje. Da li je Allahov poslanik alejhi selam učestvovao u bitci na Mu'tu? Pod A. Da, učestvovao je. I pod B. Ne, nije učestvovao. Hajde sad malo bolje razmisliti. Tačan odgovor je pod B. Ne, nije učestvovao. Muđiza koja se desila Allahom poslaniku alejhi selam u bitci na Mu'ti je ta što je vidio iz Medine šta se dešava u bitci na Mu'ti, pa bi obavještavao o tome svoje ashabe radijallahu anhum. 9. pitanje. Kada je Allahov poslanik alejhi selam preselio svome gospodaru? Pod A. 11. godine po hidžri i pod B. 12. godine po hidžri. Tačan odgovor je pod A. 11. godine po hidžri. Posljednja oporuka Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem bile su njegove riječi: namaz, namaz i lijepo postupajte prema onima koji su u vašem posjedu. Na ahiret je preselio prije podne, u ponedjeljak, 12. Rebiju Levela, 11. godine po hidžri, 8. juna 632. godine. I 10. nama posljednje pitanje. Koliko je ashaba učestvovalo u osvajanju Meke? Pod A. 6.000 ashaba i pod B. 10.000 ashaba. Dobro razmislite. Tačan odgovor je pod B. 10.000 ashaba. Samo je Resulullah mogao izgovoriti riječi: idite, slobodni ste. Iako je bio svjestan koja su sve zla i zločine uradili mušrici u periodu od 21 godine. Posljednji Allahov poslanik alejhi selam je naš uzor u dobru i kojeg uzvišeni Allah spomenu u svojoj knjizi kao milost svim svjetovima. Eto, danas smo naučili veoma korisne lekcije koje će nam dalje služiti u našem životu. Zato ponovite ovaj kviz nekoliko puta dok ne utvrdite gradivo. A mi se vidimo u našoj sljedećoj epizodi. Allah made everything, the earth and the blue sky, but do we remember him? Thank him for everything, surrender to only him with all our lives. Allah